Ono što je planirano u vezi vakcinacije stanovništva na Sjeničko-Pešćanskoj visoravni, urađeno je i realizovano po planu zaposlenih u Sjeničkom domu zdravlja. Direktor ove ustanove sa ponosom o tome priča. Od januara mjeseca kada je počela vakcina, do današnjeg dana mi smo dali 10.100 doza vakcina, što odnosno na broj stanovništva koje gravitira u ovoj našoj opštini, mislim da je preko 50% i ono kao što smo kazali u prvom mjesecu na našem zadnjem susretu, da mislim da je Sjenica sada u junu postigla taj kolektivni imunitet, a to nam pokazuje i da zadnjih 7 dana nemamo nijednog pozitivnog pacijenta pozitivnog na koronavirus. Koje su sada aktivnosti ovih dana, što treba da odradite? Aktivnosti smo završili što tiče terenskih ambulanti i zaseoka, sela i svih prigradskih naselja, a od danas krećemo sa vakcinisanjem stanovništva iz Bosne i Hercegovine po znači, nalogu ministra zdravlja i predsjednika Aleksandra Vučića. I od jutros imamo isto ovaj nalog za vakcinisanje besplatno vakcinisanje naših komšija iz Severne Makedonije. Ono što bih želio da istaknem ovog puta jeste odgovoran rad i angažovanje timova i ljudstva doma zdravlja koji su radili na vakcinalnim punktovima, društvena odgovornost stanovnika opštine Sjenica koji su još jedan put pokazali da su ono, kako ja kažem uvijek, najodgovorniji i najkulturniji u ovom delu naše države. Pohvalim lokalnu samoupravu i naravno ministarstvo zdravlja koje je 24 časa bilo nama na usluzi za svaki problem koji smo imali povodom vakcinacije. Šta reći na kraju? Ipak su ovdašnji stanovnici, kako u gradu, tako i na seoskom području, pokazali jednu samoozbiljnost i brigu jedni za drugoga da u budućnosti budu zaštićeni od koronavirusa.